Američki list Herald Tribune u reportaži o trgovini organima naveo da se crno tržište ljudskih organa poslednjih godina sa dalekog istoka i Južne Amerike preselilo u Evropu, a da je jedna od zemalja koja je time pogođena Srbija. Navode lista demantovao je ministar zdravlja Zoran Stanković, koji je naveo da je ministarstvo u okviru uprave za biomedicinu detaljno proverilo i analiziralo podatke koje je naveo taj list, a zatim obavestilo i nadležne organe o tome i da očekuju da će nadležni organi istražiti sve detalje. Mi smo analizirali podatke koje posjedujemo u upravi za biomedicinu i ti podaci su dostavljeni nadležnim državnim organima koji treba da istraže celokupnu ovu optužbu i saopšte građanima Srbije istinu o pisanju koje je uzbudilo našu javnost. Ministar je također naveo da sumnja da su ovakvi navodi američkog lista zapravo negativna kampanja protiv doniranja organa u Srbiji i podsjetio da broj donora u Srbiji svakodnevno raste. Ono što ja mogu da kažem, mi smo na ovaj način pokazali u nekom prethodnom periodu da imamo povećan broj donora, posjedujemo preciznu dokumentaciju, imamo također i dokumentaciju recimo za 2011. godine i za svaku godinu gde je ko i kako izvršio transplantaciju bubrega, ko su davaoci, ko su primaoci tih organa. Istovremeno ta medicinska dokumentacija se po zakonu čuva 30 godina i može da se u svakom trenutku izvrši kontrola te dokumentacije. Ministar Stanković je naveo da u reportaži Herald Tribuna ima više diskutabilnih detalja i ukazao da će preko Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije demantovati delove teksta objavljene u američkom listu.